Delegacija opštinske uprave opštine Očevci na čelu sa predsjednicom opštine Latinkom Vasiljković obišla je mesnu zajednicu Lalić sa ciljem da se na licu mesta u razgovoru sa predstavnicima Saveta mesne zajednice utvrdi sa kojim se sve problemima susreću stanovnici Lalića, kako funkcionišu udruženja građana i šta treba uraditi u perspektivi da bi se poboljšao položaj stanovnika ovog najmlađeg naseljenog mesta u opštini Očevci. U sastavu delegacije, pored predsjednice opštine Očevci, bili su zamjenik predsjednice Miroslav Kondić, pomoćnik predsjednice Milorad Stanišić, zamjenik predsjednika opštinskog parlamenta Aleksandra Ćirić, direktorica Narodne biblioteke Biljana Zlatković i predstavnik odeljenja za urbanizam Tanja Stamenković, kao i direktorica turističke organizacije opštine Očevci. Nakon detaljne analize postojeće situacije u naseljenom mestu opštine Očevci, opštinska uprava je izrazila spremnost da pomogne građanima Lalića. Meni je jako drago što smo u jednom konstruktivnom razgovoru sa sekretarom gospodinom Parnickim uvidjeli sve probleme koje ovo naše najmanje selo u opštini Očevci ima. Dobra volja rukovodstva lokalne samouprave postoji i tu smo otvoreni za svaku vrstu saradnje i ova poseta, kao što sam i obećala na početku svog mandata, da ću biti svako naseljeno mesto, održavam svoju reč i održala sam je. Tako da danas smo konkretno, mogu da kažem da je ovo jedan sastanak koji je i najduže trajao. Ukazano nam je, znači, na sve probleme koji se tiču prvo komunalne delatnosti, putne infrastrukture, vodosnabdevanja, ali da ne kažemo da smo raspravljali samo i o problemima, ukazali smo i kao lokalna samouprava da smo u prethodnom periodu uložili značajna sredstva u naseljeno mesto Lalić. Osnovna privredna grana u Laliću je poljoprivreda. U zemljoradničkoj zadruzi Poljokup nedavno su prošireni proizvodni kapaciteti sa otvaranjem savremenih silosa, što je ujedno i podsticaj za mlade poljoprivrednike da krenu da se ozbiljnije bave ovom privrednom delatnošću. Jako velika investicija, pre dve nedelje je bilo svečano otvaranje ovih skladišnih kapaciteta Laličke zadruge Poljokop. Sam pokrajinski sekretar Vuk Radojević je, koji je prisustvovao tom otvaranju, i rekao da i pohvalio zalaganje Laličke zadruge, koja svakako ne samo što je značajna investicija što se tiče i zadrugarstva i poljoprivrede uopšte, već je i velika investicija u smislu olakšavanja poljoprivrednim proizvođačima da na najsavremeniji mogući način skladište svoje useve koje ubiraju na ovom plodnom zemljištu. Na sastanku je bilo reči o gorućim komunalnim problemima, kao što su nedostatak pijace u selu koja još nije završena, eko česmi koja ne funkcioniše i o manjku komunalnih radnika koji treba da vode računa o higijeni na ulicama Lalića. Domaćin u ime Saveta mesne zajednice bio je sekretar Dušan Parnicki, koji je otvoreno govorio o problemima sa kojima se svakodnevno suočavaju stanovnici Lalića. Što se tiče pijace, imamo pijacu koju smo započeli, koja je sada dosta uređena, ali nam treba još uraditi sanitarni čvor i kako bi ona bila u funkciji, kako bi se mogla i registrovati kao takva. Što se tiče komunalija, prvo vodosnabdevanje, na primjer, vodosnabdevanje je dobro, ali bi trebalo rešiti ekočesmu koja nije u funkciji već više od dve ili tri godine i gde bi trebalo uraditi rekonstrukciju, znači pribavljanje dozvola, upotrebne dozvole i ipak popraviti je malo od onog što su vremenski uslovi uradili.
Mesna zajednica Lalić ima odličnu saradnju sa Ministarstvom finansija Republike Srbije i redovno učestvuje na pokrajinskim i republičkim konkursima. U selu uspešno funkcionišu dva kulturno-umetnička društva, udruženje žena, ribolovački i fudbalski klub itd. Redovno se održavaju veze sa prijateljima iz Slovačke, što će biti praksa i u narednom periodu, naglasio je Dušan Parnicki, sekretar mesne zajednice Lalić.